Da li je realno Ivan Fece Firče je srpski jugoslovenski bubnjar i muzičar najpoznatiji kao nekadašnji član čuvenih domaćih rock'n'roll grupa. Poznat javnosti kao bivši suprug Marine Perazić, u braku sa pevačicom dobio ćerku Miju Katarinu i Lunu Mariju Fece. Svojim učešćem u realitijama ostao je i tekako zapamćen. Scena u kojima maltretira pevača Miloša Bojanić i dalje su najgledaniji na popularnim platformama. Muzičar se veoma retko pojavljuje u javnosti i nedavno je zapažen na kremaciji kolegije prijatelje Dragoljuba Đuričića. Činjenica je da Firču godine ne mogu ništa, kao i da izgleda podjednako dobro kao i u jeku popularnosti.